Kada su u pitanju određene pojave, reakcije prilikom učenja ruke, prilikom učenja Kur'ana, veoma je važno da osoba koja se bavi rukijom ili liječenjem Kur'anom bude stručna kako bi mogla razlikovati da li se zbilja radi o reakcijama sihirsko-džinske prirode ili nekoj drugoj vrsti reakcija, jer nisu sve reakcije, sve pojave, sva dešavanja pri ruki sihirsko-džinske prirode, nego tu postoje drugi neki faktori o kojima ćemo možda nekad drugom prilikom govoriti. Veoma je važno da prva stvar razlikujemo da li su to zbilja sihirsko-džinske reakcije ili neke druge reakcije. Kada se te reakcije jave, kao što je u pitanju drhtanje, plač, pa i govor navodno džina iz osobe, uz napomenu da te reakcije ne bi trebalo forsirati, nego ako se one jave, kako bismo kazali, spontano, onda se ovdje postavlja veoma važno pitanje da li treba vjerovati tom navodnom govoru džina, kada on govori i daje neku informaciju i tako dalje, ili ne treba. Pazimo, islamski učenjaci su ovdje vrlo jasni, decidni i svi oni koji se bave ispravnom rukijom pozivaju se na islamske učenjake, dakle na islamsko znanje. I ako se po ovom pitanju obratimo ulemi, ulema će uvijek savjetovati, insistirati da se ne sluša i ne vjeruje govoru džina iz osobe. Navodnom, govoru džina iz osobe. I svi oni koji se bave rukijom ističu to. I kažu da ne treba vjerovati džinu, da su džini skloni lažima i tako dalje. Međutim, dešava se da uprkos tome ja s jedne strane izjavljujem da ne vjerujem džinu, da ne treba vjerovati džinu i tako dalje, a onda se dešava da prilikom učenja ruke, kada navodno moje učenje Kur'ana i pritisak na džina te moći Kur'ana primora džina da kaže ko je pravio sihir ili gdje je mjesto sihira ili neku drugu informaciju. I ja onda kažem, podlegnem, pribjegnem prihvatanju, iako sam prethodno kazao da ne prihvatam, pribjegnem prihvatanju te informacije, tog govora džina i kažem, subhanallah, pod pritiskom učenja Kur'ana džin je na kraju kazao gdje se nalazi mjesto sihira. Sad ja, tom svojom izjavom pobijam ono prethodno u čemu je saglasna islamska ulema, da se ne vjeruje govoru džina. Tako da se trebamo čuvati zapadanja u tu zamku kada s jedne strane kažemo da ne vjeruje se džinu, a s druge strane prihvatimo i povjerujemo, izjavimo da ga je učenje Kur'ana prisililo da on kaže gdje je sihir ili neku drugu informaciju. Kako sad odjednom možemo vjerovati tom džinu? Kako odjednom, iako su džini gajb, i to uvijek se naglašava, iako su džini, gajb, nevidljivo, ono o čemu se ne uzima, osim s dokazom iz Kur'ana i Sunneta, kako sad odjednom da izjavim i da povjerujem da mi je odao, kazao pod pritiskom moga imana ili moga učenja Kur'ana gdje je mjesto sihira ili, kao što rekao smo, neku drugu informaciju. Ovdje treba biti veoma oprezan. Zašto? Zato što uzimanje informacija, iako to stalno naglašavamo, ali ipak uzimanje informacija navodno od džina, jer Allah zna da li je džin ili nije, to je prvo pitanje. Uzimanje informacija vodi u fitneluk, u nered, u smutnju. Tako da je vrlo važno da imamo na umu da ne smijemo povjerovati niti postupiti po govoru iz bolesne osobe, pogotovo kada se radi o tome ko je pravio sihir, jer to apsolutno sigurno vodi u fitneluk, u nered, u svađu između najbližih članova porodice. Pogotovo napominjemo da iznošenje ovakvih stvari u javnost, gdje bilo šta izjavljujemo, pišemo, statuse ili negdje drugo, kako su džini pod pritiskom učenja Kur'ana izjavili to i to, time zbunjujemo i bolesne osobe, i slušaoce, i čitaoce, a apsolutno je to neutemeljeno i neprihvatljivo. Molimo Allaha dželešanuhu da zbilja na osnovu Kur'ana i na osnovu Sunneta se pristupa liječenju
a ne na osnovu nekih drugih faktora. Amin.